Nacionalna služba za zapošljavanje pre 3 meseca organizovala je virtuelni sajam zapošljavanja korišćenjem inovativne internet tehnologije koja obezbeđuje jednostavan pristup i virtualno okruženje prilagođeno korisnicima. Na sajmu je učestvovala i Nacionalna služba zapošljavanja filijala u Pirotu. Suzana Đorđević, vršilac dužnosti direktora filijale Pirot, kaže da se na ovom sajmu predstavio D-Company iz Babušnice i da su organizacijom zadovoljni i poslodavci i nezaposlena lica. Poštujući sve preporuke koje smo imali, Nacionalna služba je organizovala virtualni sajam zapošljavanja održan u maju mesecu. Moram da priznam da je u principu tehnički zahtevna aktivnost, tako da je moralo da ide to sa direkcijskog nivoa i na ovom sajmu smo imali 70 poslodavaca, uglavnom većih kompanija iz Srbije. Sa našeg područja na sajmu je učestvovao D-Company, gde se pojavio sa potrebom za CNC programerima, kao i operatorima na CNC glodalici i CNC strugu. U principu smo zadovoljni odzivom i nezaposlenih lica i poslodavaca, s obzirom da je prvi put da na takav način organizujemo, imamo vrlo pozitivne iskustva i poslodavaca i nezaposlenih lica. Nedavno je filijala Pirot Nacionalne službe za zapošljavanje u saradnji sa opštinom Dimitrovgrad organizovala sajam zapošljavanja u sportsko-turističkom centru u Dimitrovgradu. Sajam zapošljavanja je jedna od osnovnih mera aktivne politike zapošljavanja. Prvi put smo nekako izašli iz Pirota i organizovali u Dimitrovgradu. Imali smo zaista fini odziv pre svega poslodavaca i odličnu potrebu iskazanu za radnicima. Imali smo 23 poslodavca, dobar deo poslodavaca je bio iz Pirota, jednostavno u potrazi za novim tržištem i ponudom radne snage. Tipa imali smo Armadu Security iz Pirota, zatim imali smo Makaron Modu iz Pirota koja je otišla u Dimitrovgrad, sve tražići određen broj šivača i krojača. Što se tiče nezaposlenih lica, načelno možda možemo biti zadovoljni njihovim odzivom, s obzirom da je reč o maloj sredini. S druge strane, moj lični utisak je da je odziv mogao da bude malo bolji. U Pirotskom okrugu na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Pirot trenutno je oko 9700 nezaposlenih, od toga u Pirotu oko 3550, što je neznatno manji broj u odnosu na početak godine, kaže direktorka Đorđević.